Turističko-muzejski voz Nostalgija, poznatiji kao Ćiro, od danas ponovo saobraća na relaciji Mokra Gora-Vardište-Dobrun-Višegrad. Uspostavljanje željezničkog saobraćaja uskotračnom prugom je od velikog turističkog značaja. Za vrijeme vožnje prugom u dužini od 25 km putnici će moći da uživaju u prirodnim ljepotama. A ovo je nešto zaista fenomenalno. Ovo je jedan potencijal turistički koji može mnogo da znači i Mokroj Gori, samim tim gradu Užicu i gradu Višegradu. Evo, nas je 50-ak danas na prvoj ovoj vožnji. Imamo obećanje od direktora Željeznica Republike Srpske i ostalih važnih ljudi koji su obećali da ćemo ove godine do kraja oktobra imati još značajan broj vožnji, a od proljeća očekujemo da će vožnja Čire biti redovnija i da ćemo na taj način upotpuniti svu našu turističku ponudu u gradu.